Šarić. Imaće Zvezda novu priliku. I kakav potez Mile Đorđević. 13-16, iskoristila ovaj trenutak. Nadmudrila odbranu Vizure. Jedno lucidno rešenje, zaista fino. Retko se viđa. Ali jedan lagan poen za Milu Đorđević. To radi zaista danas na jednom visokom nivou. Evo sada i Zvezda. Sada je interesantno servira Mila Đorđević. Levo ruka. Uf, kakav servis Mile Đorđević. Vraća se Vizura, ali imaće Zvezda priliku u napadu. Milunović, 15-17.